Danas su kod Izbišta počeli radovi na izgradnji Košave, trećeg vetroparka koji je ujedno i najveća investicija do sada u oblasti obnovljivih izvora energije u Srbiji. Pored prva dva vetroparka Kula i Lapoj Kulina u blizini Vršca, koje je MK Fintelvin otvorio, prvu fazu izgradnje trećeg vetroparka činit će postrojenje od 20 vetrogeneratora koji će proizvoditi električnu energiju za 40.000 domaćinstava. Mi smo veoma zadovoljni prvom investicijom kojom smo postigli proizvodnju 17 megavata električne energije za 10.000 domaćinstava i još više smo posvećeni daljim investicijama i ulaganjima u obnovljive izvore energije u Srbiji. Nakon izgradnje prvih 20 turbina, u planu je i druga faza u kojoj ćemo izgraditi dodatnih 19 turbina, čija će vrednost biti preko 100 miliona evra. MK Fintelvin će u izgradnju ovih 20 vetrogeneratora uložiti 124 miliona evra, čiji završetak će biti do kraja 2018. godine. Ministar rudarstva i energetike Aleksandar Antić istakao je značaj početka gradnje trećeg vetroparka u Srbiji za domaći energetski sistem. U Srbiji je u proteklih nekoliko godina već izgrađeno i na mreži je više od 80 megavata iz obnovljivih. Mahom su to mini hidroelektrane, ali i prva dva vetroparka, solarne elektrane, postrojenja na biomasu, a u različitoj fazi realizacije imamo više od 500 megavata iz obnovljivih. 483 megavata je iz energije vetra i jedan od njih je upravo ovaj projekat gde se danas nalazimo i koji zaista je najveći projekat koji ulazi u fazu građevinskih radova. Malo pre kada smo dolazili iz Beograda ili ko je dolazio iz Beograda, mogao je da vidi kod Alibunara još jedan mali projekat koji se razvija, Alibunar 8 megavata, ali ponavljam, ovo je najveći i najznačajniji projekat sa tih nekih 68-69 megavata, koji treba da obezbedi od 150 GVH do 200 GVH u zavisnosti od godine do godine i u zavisnosti od vetra. Srbija je na planu privlačenja investitora klime za poslovanje uradila dosta toga, dakle imate jedan track rekord stranog investitora koji je došao, uložio, izgradio, realizovao i ide dalje. Dakle, ne ide dalje samo sa malim projektom, nego se odlučio zaista za jedan veliki projekat. To je prva poruka. Druga poruka, ono što je takođe važno, strani investitor je ovde došao uz podršku i u saradnji ove mešovite investicije. Dakle, sa jednom velikom srpskom kompanijom kakva je MK Grupa, koja je odlučila da uđe u ovaj projekat iz prostog razloga i verujući da je održivost poslovanja ili njenog poslovanja, ali same privrede, jedan od najozbiljnijih procesa i najozbiljnijih izazova sa kojima se suočava ne samo Srbija danas, nego i Evropa. Prvih 20 vetrogeneratora koji će biti u sastavu vetroparka Košava imaće snagu 69 megavata. Pored povećanja ukupnog energetskog kapaciteta u Banatu, Vojvodini i Podunavlju, kompanija MK Fintelvin ima u planu investicije u vetroenergiju u Srbiji i regionu. Na 10. redovnoj sedmici Skupštine opštine Bela Crkva odbornici su usvojili završni račun budžeta opštine za 2016. godinu. 5 tačaka bilo je na dnevnom redu, a u sali za sednice Skupštine 32 od 33 odbornika. Sednica je protekla u radnoj i fer atmosferi, sve odluke usvojene su velikom većinom glasova. Sednicu je otvorio i vodio predsednik Skupštine opštine Marijan Aleksić. Nakon usvajanja dnevnog reda, s obzirom da nije bilo zahteva za proširenjem istog, prošlo se na pretres predloga odluke o završnom računu budžeta opštine za 2016. godinu. Odlukom o budžetu opštine, odnosno odlukom o drugom rebalansu budžeta, planirana su sredstva prihodi u iznosu od 469,7 miliona dinara, a realizovani su u iznosu od 443,1 milion u korelaciji sa planom predstavlja 94,34%. Ukupno ostvareni rashodi u posmatranom periodu iznose 451,6 miliona dinara. Ukupno od viših nivoa vlasti, osim klasičnih transfera, stiglo je 23,924 hiljade dinara. Sa pozicije stalne budžetske rezerve nije bilo izdvajanja. Revizija financijskih izveštaja završnog budžeta opštine planirana je programom revizije Državne revizorske institucije i Skupštine opština će biti upoznata sa izveštajem kada bude bio dostavljen, rekla je Svetlana Kitanović, načelnica Odeljenja za financije. Bez diskusije odluka je usvojena glasovima 28 odbornika, a zatim su velikom većinom od 28 pa čak i sa 31 glasom usvojeni izveštaji o radu javnih preduzeća i ustanova čiji je osnivač Skupština opština Bela Crkva. Sva javna preduzeća su u obavezi da izveštaje postave na sajt, tako da će svi podaci biti dostupni javnosti.
Svi prisutni odbornici glasali su za usvajanje lokalnog plana za borbu protiv korupcije, u kom između ostalog piše da potreba za borbom protiv korupcije na lokalnom nivou proizilazi iz nastupajuće decentralizacije sa kojom će se na pokrajine, gradovi i opštine preseliti značajan deo ovlašćenja sa republičkog nivoa. Jednoglasno je usvojen i drugi ciklus plana integriteta koji se odnosi na period 2016-2019. godine. Veoma sam zadovoljna zbog konstruktivnog pristupa odbornika i zahvaljujem im na tome. Svaka je odluka koju usvojimo na svoj način značajna za razvoj naše sredine. Podjednako je važna i činjenica da su sva javna preduzeća u prošloj godini poslovala pozitivno, istakao je Marijan Aleksić, predsjednik Skupštine opštine Bela Crkva. Za sutra je zakazana 13. sednica Skupštine grada. U predlogu dnevnog reda je 18 tačaka. Prva je odluka o završnom računu budžeta grada Vršca za 2016. Zatim odluka o zaduživanju za finansiranje kapitalnih rashoda, odluka o prvom rebalansu budžeta za 2017. izmena statuta grada Vršca i donošenje kadrovskog plana gradske uprave za 2017. godinu. Na dnevnom redu je izmena odluke o radnom vremenu ugostiteljskih objekata i odluke o držanju domaćih životinja i ostale tačke odnose se na pitanja iz oblasti urbanizma. Danas u 9 časova počelo je polaganje male mature za buduće srednjoškolce. Osnovci prvo polažu ispiti srpskog jezika, drugog dana iz matematike i trećeg kombinovani test iz predmeta hemije, fizike, biologije, istorije i geografije. Svaki test nosi maksimalan broj bodova 10, što znači da najviše što može učenik da osvoji je 30 i sva tri dela ispita. Učenici, svi koji su izašli danas na završni ispit, na kraju imaju mogućnost da se upišu, znači i u srednje škole, to je na neki način prolaz, znači za upis u srednje škole na jedan od željenih, što kaže, smerova. E sad, u zavisnosti od toga kako urade današnji završni ispit i od broja bodova koje su osvojili u toku redovne nastave iz predmeta, znači kad se to sve sabere, dobit će se određen broj poena sa kojim oni konkurišu u srednje škole. Ukupan broj slobodnih mesta u vršačkim srednjim školama je oko 650. Svaki učenik može da popuni tri želje, a ukoliko neko ne upiše svoju prvu želju, kompjuter automatski ga prebacuje na drugu. Određen broj bodova koji učenici ostvare na svom ispitu sabira se sa brojem bodova koje su ostvarili od 6. do 8. razreda i sa tim brojem bodova konkurišu u željene srednje škole. Izaći će rezultati koliko imaju bodova. Ako oni smatraju da su lošije uradili ili bolje uradili, oni će doći da se žale. Ako ima osnova za žalbu, mogu da podnesu žalbenoj komisiji preko svojih matičnih škola tu žalbu. Žalbena komisija će razmotriti i ako ima mesta za ispravku, to će se ispraviti i oni će dobiti, znači, veći broj poena. A učenici koji danas nisu izašli na završni ispit ipak će imati i drugu šansu. Oni koji ne izađu na završni ispit, a uvek ih ima svake godine, oni dobijaju mogućnost da odrade taj završni ispit u augustovskom roku. Međutim, i oni će se upisati u onu srednju školu gde će biti slobodnih mesta, jer će im učenici sada koji redovno polažu i koji upišu srednje škole zauzeti ta mesta. Znači, opet će biti samo slobodna mesta u augustu za ove učenike. Međutim, ono što je vrlo bitno da se istakne, ako neki učenik ne dođe na završni ispit, kao da nije položio srednju školu. Znači, on mora da ima taj papir da se samo pojavio na završnom ispitu da bi mogao da ima zvanje da je on završio osmogodišnju školu. Preliminarni rezultati testa biće objavljeni 18. juna, konačni 23. juna, a rešenje današnjih testova biće objavljena na sajtu Ministarstva obrazovanja. Nakon konačnih rezultata, upis u srednje škole biće 4. jula.
Isplata studentskih stipendija i kredita za jun ove godine počela je danas, saopštilo Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja. Kako se navodi, mesečni iznos studentske stipendije i kredita iznosi 8.400 dinara za 11.552 korisnika studentskog kredita iz budžeta Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, izdvojeno 97 miliona dinara, dok je za 8.138 korisnika studentskih stipendija izdvojeno 68,3 miliona dinara, piše u saopštenju. Svake godine 14. juna zemlje u svetu obeležavaju Svetski dan dobrovoljnih davalaca krvi. Koristi se ovaj povod da se zahvali dobrovoljnim davaocima krvi koji ne samo što spasavaju živote, već i podižu svest o potrebi redovnog dobrovoljnog davanja krvi radi postizanja kvalitetne, bezbedne i dostupne krvi i krvnih derivata za sve pacijente kojima je ona potrebna. Ovogodišnja kampanja obeležava se po sloganom "Dajte krv, daj sada, daj često". Svetski dan dobrovoljnih davalaca krvi organizacija Crvenog krsta grada Vršca tradicionalno obeležava dodelom zahvalnih i plaketa davaocima koji su krv dali jubilarni put, a tako je bilo i danas u odmaralištu Crvenog krsta na Vršačkom bregu. Pozvali smo ljude da im dodelimo jubilarne nagrade za krv datu 10 puta, 20, 35, 50, 75 i 100 puta datu krv. Za 10. davanje, znači zahvalnice, i njih je ukupno 44. Zahvalnica pripada i ljudima koji su dali 20 puta krv i njih je 26. Za 35 puta datu krv je 12 osoba ove godine, za 50. znači 5, 75. 3 i za 100. davanje jedna osoba, jedan gospodin koji je evo ispunio taj uslov da dobije jubilarnu nagradu za 100. davanje krvi. Dobrovoljnih davalaca u suštini da možemo reći da ima dovoljno, ali mi uvek radimo na propagandi da njih bude što više. Jeste dobro to što ima sve više mladih ljudi koji prvi put daju krv, a posebno način mogu da istaknem srednje škole koje se odazivaju svakoj akciji i taj broj dece, odnosno mladih, je sve više i više. Među mnogobrojnim davaocima krvi najbrojniji je bio Jovan Mihajlović koji je krv dao 100 puta, a jedan od dobitnika plakete bio je i Goran Božić koji je ovu dragocenu tečnost dao 75 puta. Kako se osjećate povodom ovog priznanja? Fino, prijatno. Fino. Koji motiv bio da date krv? Bio dobro. Ne znam da se možda jedan put, dva put, znam tako, uvijek je to dobro ono bilo. Da li ste vi možda nekada bili u situaciji da primite? Ne, nisam. Koja je vaša poruka, evo, i ostalim davacima? Što vi se priključali mladi, trebalo bi sigurno. Motiv je iz mladosti, prvi put sam dao u vojsci kao i svaki vojnik, ono, u stvari daš da bi ranije kao išao kući i onda je to krenulo tako i kad sam počeo da radim. Svaka tri meseca se u firmi organizovalo i onda smo tako krenuli jedan po jedan, onda je došlo vreme rata pa se tu malo stalo, to se zapostavilo. Onda sam ja posle 2004. 5. godine malo to pokrenuo i napravili smo od toga faktički bum kod nas u firmi. Najbitnije od svega da što više mladih ljudi povuče, što je, mislim, moja satisfakcija celog rada. Sve ostalo normalno i zdravlje, ali uglavnom bitno je da što više mladih ljudi shvati da treba da budu humani i da treba da daju krv izbog svog zdravlja. Prema podacima koje smo dobili službe za transfuziju krvi opšte bolnice Vršac, za sada nema deficitarnih krvnih grupa, ali svakako pozivaju i apeluju na građane koji su u mogućnosti da redovno daju krv kako bi se sprečile nestašice ove dragocene tečnosti koja živo znači. U nasleđe dobijamo različite vrednosti, nekada lično, nekada ih sami pronađemo i ne znajući da imamo negde skriveno pravo malo bogatstvo i deo istorije kao dragocenost za budućnost. To se dogodilo nakon smrti Boriške Lukić, kada je njena ćerka Verica u starom koferu pronašla album sa fotografijama karnevalskih eksponata iz 1913. godine, kako veruje sadašnja vlasnica albuma. Pretpostavljamo iz prostog razloga što je tu jedna fotografija koja svedoči o eksponatu Titanik, a druga pretpostavka je Londonska konferencija koja je održana 1913. godine, gde je Austro-Ugarska monarhija posle Balkanskih ratova bila vrlo nezadovoljna onim što je bilo dodeljeno i pretpostavljamo da je to neka parodija upravo na tu londonsku fotografiju i konferenciju, izvinjavam se, jer je tu fotografija koja govori upravo o tome. Moje bake koja je umrla i ovo je pretpostavljeno
pretpostavljamo, kažem, 913-a, moja baka je rođena 915-e, znači to je negde i u njenoj porodici bilo i to je ona verovatno sačuvala od nekoga ko je ostao. Mi nemamo tačan podatak čije je to, ali negde iz porodice Šanta, to je porodica koja je bila u Beloj crkvi i iz koje potiče moja baka. Najveći kolekcionar sa oko 500 fotografije razglednica Belocrkvanskog karnevala, Aurel Marila, sačuvao je od zaborava gotovo sve fotografije karnevala od 1911. godine do danas i kaže da je fotoalbum izdavan samo od 1910. do 1914. godine i da predstavlja pravu retkost. Neki eksponati kazuju da je to iz tog perioda. Mislim da je onda, ali samo te 4 godine su pravljeni albumi. Mislim, to ovako, da se zna da su kasnije rađene razne fotografije, radili su eksponate kao da to budu razglednice koje mogu da se šalju van Bele crkve. To je bila velika tajna, svako dvorište tek pripreme tih eksponata, kapije su bile zaključane koje je radio eksponate i vrlo mali broj članova porodice znalo da se radi taj eksponat. Tek na skupljanjem u ulici današnje Vojske Jugoslavije, tu je bio uvek skup koji se kretao posle Miletićevom pa glavnom ulicom i gde taj karneval je tu otprilike imao stazu svaki put i završavalo se na gradskoj pijaci. Održavalo se februara meseca, to je više onaj deo paganskog perioda kada se poklade i kada je zadnji dan bio karneval. Iz Crvene crkve je uvijek stizao princ karnevala sa princezom koji je uvijek dočekan na železničkoj stanici i onda specijalnim kočijama je odvežen do grada gde se održavao karneval. Aurel će svoju kolekciju sačuvati za unuke, kakva je sudbina albuma iz 1913. godine. Ovaj album je stariji od 100 godina, otprilike, i to je znači već verovatno neka peta generacija koja je u našoj porodici. Titulari se teško mogu odrediti, ali obzirom moj ujak takođe ima pravo na ovo, i moje dve sestre koje jedne u Beogradu, jedne u Londonu, naša deca naravno, ali trenutno se on nalazi kod mene i prosto on je naš, on je porodični, on je porodice Šanta, pa posle toga Lukić, pa evo sad Pančić, tako da prosto ostaće tu i bit će naš. Nažalost, on je u vrlo lošem stanju, morat ćemo da napravimo nešto, da ga restauriramo, da prosto ostane drugačiji, da mu se da do važnosti, jer to je zaista ogroman značaj. Kako za nas lično? Ja ne mogu tačno da kažem da li je neko iz naše porodice bio na nekom eksponatu, verovatno da jeste čim je on bio u porodičnom vlasništvu, ali ono što jeste naša obaveza, mislim da je da ostavimo trag onome što se dešavalo, Bela crkva, istorija Bele crkve je izuzetno bogata. Karneval je samo deo onoga što Bela crkva ima i prosto mislim da vredi i treba prenositi i to ne sme da se zaboravi. Prvo karnevalsko društvo osnovano je 1910. i od tada su se brojne zanatlije uključile u organizaciju. Danas to radi lokalna samouprava i odbor za organizaciju karnevala. Fotografije sa karnevala koji će biti održan od 19. do 25. juna sigurno će se naći u rukama kolekcionara koji će baš kao što i do sada radi Marijana i Aurel čuvati dragocenu belocrkvansku manifestaciju od zaborava. U susret raspustu koji uskoro počinje, mladi već razmišljaju kako najbolje to vreme iskoriste. Većina mladih hršćana će svoje slobodno vreme iskoristiti u nekom od noćnih provoda, dok će se drugi deo ipak odlučiti za dnevne varijante i uživati u nekom od kafića sa prijateljima. Ako sam u Vršcu, uglavnom izlazim ili to je neko kućno druženje, međutim, eto, rekao bih da su neke glavne, kako da kažem, stajališta, uglavnom Dom omladine i lokalni kafići. Šta za tebe znači dobar provod? Pa uglavnom svirka ili dobra svirka, rekao bih sam. Idem u grad i provodim se. Odlično, po gradu. Šta za tebe znači dobar provod? Pa muzika, društvo najbitnije. Izlazeći po Vršcu, Beogradu i tako. Opuštanje uz prijatelje u nekom dobrom kafiću uz muziku i tako.
Dok većina mladih sugrađana radije uživa u opuštanju, neki ipak svoje slobodno vrijeme koriste za proširenje sopstvenog znanja. Jedan mladi sugrađanin ima poruku za svoje vršnjake. Da izađu malo napolje, a ne stalno da koristim neke nove tehnologije ili da gledaju TV. Udruženje za promociju kulture, nauke i umetnosti Tačka susretanje u četvrtak 15. juna sa početkom 18.30 organizuje veče sa Vidom Ognjenović. Na maloj sceni Tomislav Pečić Narodnom pozorištu Sterije u četvrtak 15. juna u 20 sati biće izvedena predstava Zemljaci. Predstava je autorski projekat vršačkih glumaca Srđana Radivojevića i Ivana Đorđevića, koji su po motivima drame Emigranti Slavomira Mrožeka kreirali sasvim novi koncept. Centar Milenijum nastavlja se prikazivanjem novih filmskih hitova. Novi 3D animirovani, sinhronizovani hit film Automobili 3 na repertuaru bioskopa Kongresne dvorane Centra Milenijum je u četvrtak 15. juna u 18 časova i u petak 16. juna u 18 časova. Novi 3D hit Mumija na repertuaru bioskopa Kongresno-muzičke dvorane Centra Milenijum je u četvrtak 15. juna sa početkom od 20.30. Ulaznice po ceni od 300 dinara mogu se kupiti u turističkoj agenciji Milenijum Travel. Radno vrijeme od 9 do 17 časova, a na dan projekcije od 9 do početka posljednje projekcije. Informacije na telefon 800307 i na društvenim mrežama. 15. juna u vremenu od 10 do 11 sati u Vršcu će bez struje ostati stambene zgrade na Vojničkom trgu od broja 25 do 29, Gavrila Principa 52 i 60, sportska hala, hemijsko-medicinska škola, Sterijina ulica od broja 70 do 120 i od 87 do 111, Pionirska ulica, stambene zgrade u Pionirskoj, brojevi 14 i 16. U četvrtak pretežno sunčano i toplo, samo ujutru na jugu još ponegde sa slabom kišom. Vetar slab, na istoku umeren severozapadni. Jutarnja temperatura od 13 do 17, najviša dnevno 26 do 31 stepen. U Vršcu sutra sunčano i toplo sa najvišom dnevnom temperaturom do 26 stepeni.